Volite li osvajati dvorce? Volite li folk glazbu? Volite li povijesna zbivanja? Vjerovali ili ne, imam nešto za vas. Curtain Wall je folk black metal band. Kada ih slušate, prebačeni ste u svijet festivala renesanse u Koprivnici. Dok slušate, imate osjećaj kao da osvajate Dvigrad. Makar ga je poharala kuga, ali nema veze, moram nešto makar malo približno svom zavičaju spomenut. Bend je nastao 2020. godine u Kaliforniji. Kalifornija. Kalifornija is Kalifornija. Kalifornija. The state of Kalifornija. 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 Jedan član. Abysmal Spectre. Prvi album je Stuck in the Thorns at the Base of a Castle. Izašao je 2020. godine. Taj album je 100% sirovi black metal. S odličnim darečenjem Abysmal Spectre-a. Zatim je izašao Terrible Death EP 2021. Arm to the Thief EP 2021. godine također. I self-titled, ne znam hrvatsku besedu za to, EP 2021. godine. I svi ovi albumi su 100%-ni, školo pucajući, cheeseburger jedući, blizance ne imajući, staljepnica made in America, američki black metal. Izlazi Crocodile Mouth s originalnom verzijom Fear of God, njegova najpopularnija pjesma. Ljeta gospodnjega, 2023. izlazi Siege Obsessed. Album je čist, 100%, banjo svirajući, flauto puhajući, pšenicu u ustima držeći folk black metal. Čak ima dobru produkciju. Pozdrav. Album nije bio lagan za stvoriti. Imao je pomoć od strane više glazbenika, a to su Elvija Dulkimer, vokale, Tyrant of Fugitive Wizard, vokal, Sergi Trocenko, harmonika, Antonio Bustabad, škotski bih ili vam ga gajde. Tenor Bayless Frula, Irina Markevijeć violina, Lukas Suarez banjo, Dima Faustov saksofon, Max Kerner vrag mu nije dao mira pa je svirao sve moguće i ne da mi se nabrajati. Band je postao popularan zbog videa čarobnjaka i općenito mimova vezanih uz pjesmu Fear of God. Što postignuće Curtain Walla ne smanjuje na oni uglavnom zasluženo je. Ben je dobar, zašto mi je bio i popularan. I to je to, Curtain Wall, koji iz nekog razloga ne piše i. Nadam se da vam se sviđao, ne znam ja hrvatski. Uglavnom, nadam se da vam se pjaže video o zid zavjesi i da se ponešto naučili. I zato, djeco, idemo zajedno kao zbor. Ostanite true cult.